Nazivi meseci u slovenskih naroda odslikavaju prirodne tokove i promene, atmosferske pojave, klimatske odlike, privrednu delatnost i običajne radnje. Ljuti, vreme opakih mećava i ljutih mrazeva, veljača, vreme velike hladnoće i smetova, mežnik, vreme razmeđavanja zime i proleća, bokogrej, vreme kada se sa sunčane strane zboka počinje osjećati toplota, suhi, vreme u kome su mraz i vetar stvrdli i osušili sve, protaljnik, vreme kada se na tlu ukazuju prokopnine, letnik, vreme prolećnog otopljavanja, žarki, vreme žega i pripeke, gruden, vreme stvrdnjavanja zemlje i stvaranja grumenja, gruda po njivama i putevima, grjaznik, vreme blata i kaljuga usled padavina, studen, vreme hladne i zimomorne pozne jeseni, snežanj, vreme snega i smetova, prosinac, prosinec, kada lepo vreme prosenjuje, prosijava, kada se već lepi dani pojavljuju i najpre mestimično, posle jesenskih magli i zimske tmurne oblačnosti, ukazuje se nebeska vedrina. Berezen, sakavik, vreme kada breze i drveće s početkom proleća i otopljavanjem počinju da luče sokove. Biljar, travenj, cvetanj, kvitanj, svibanj, lažitrava, vreme bujnog rasta i cvetanja, trava i grmlja, lipenj, danim i mirisnog cvetanja lipe, trešnjar, čerešnjar, vreme dospevanja prvih voćnih plodova, crvenik, rujen, preodevanje šume u zlatastu i rumenu jesen, veresenj, vreme upadljivosti vreska, listopad, šumopad, vreme kada lišće žuti opada i gora ogoljuje, derikoža, vreme uništavanja stoke zbog nedostatka iskrene na kraju zime, zatim izok, vreme pojavljivanja insekata, červenj, vreme crva, gusenica i larvi pčela, zatim zarev, vreme revanja ili rike jelena, sečenj, vreme najpogodnije da se drveće seče jer tada ne luči sokove, da se zemlja privede za useve, što govori naziv berezozol, vreme seče, krčenja breza i pretvaranja njihovih panjeva i korenja u pepeo, paljevinska zemljoradnja, serpenj, žnjiven, žetvar, vreme žetve, gumnik, kolovoz, vreme kada se letina odvozi sa njiva i žito vrše na gumnu, zatim grozdober, vreme berbe vinograda, veresenj, kastričnik, pazdernik, vreme mlaćenja konoplje i lana i izvlačenja vlakana za pređu. Thank you.